Poštovani učenici, lijep pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz fizike. Moje ime je Željka Perušić i autorica sam ove video lekcije. U ovoj video lekciji istraživat ćemo strukturu tvari i četiri osnovna agregacijska stanja tvari. Pribor potreban za praćenje ove video lekcije je vaša bilježnica iz fizike i olovka. Ako trebate više vremena kako biste odgovorili na postavljena pitanja ili detaljnije proučili pokus na videozapisu, zaustavite video lekciju, napravite postavljeni zadatak, a zatim nastavite dalje s praćenjem video lekcije. Za početak razmislite o sljedećem. Ako za doručak želite pojesti, na primjer, maslac namazan na krišku kruha, kako tanko ga možete razmazati? Možete li u mislima u nedogled razmazivati maslac na krišku kruha? Postoji li neka granica do koje možete razmazati maslac na krišku kruha? Što bi ta granica mogla predstavljati? Odgovore na ova pitanja zapišite u bilježnicu, a na kraju video lekcije provjerite jesu li vaša razmišljanja bila ispravna. Pogledajte snimku topovskog buka na izvoru rijeke Krke. Možete li izdvojiti nekoliko različitih tvari koje ste zapazili gledajući snimku? Neki su od vas izdvojili vodu u slapu ili rijeci, kamenje i tlo u brdu, drvenu ogradu ili zrak. Voda, kamen, drvo i zrak različite su tvari koje grade prirodu što nas okružuje. Iako različite, tvari imaju niz zajedničkih svojstava. Jedno je zajedničko svojstvo svih tvari od posebne važnosti. Što mislite koje? Pogledajte video zapis pokusa. Video zapisom zabilježeno je Brownovo gibanje na primjeru smjese aktivnog ugljena i etanola promatrano školskim svjetlosnim mikroskopom. Što ste opazili na snimci kada je pripremljeni preparat promatran mikroskopom? Zapišite svoja opažanja u bilježnicu. Pogledajte video zapis još jednog pokusa.
Video zapisom zabilježena je pojava difuzije. Što ste opazili? Zapišite svoja opažanja u bilježnicu. Analizirajmo pokuse s video zapisa. Kako objasniti Brownovo gibanje? Da biste lakše odgovorili na postavljeno pitanje, pogledajte simulaciju Brownovog gibanja. Povežite gibanja na simulaciji s gibanjem opaženim na videozapisu. Na temelju koje biste pretpostavke o strukturi tvari mogli objasniti Brownovo gibanje? Brownovo gibanje objasnio je 1905. godine Albert Einstein na temelju pretpostavke o čestičnoj strukturi tvari. Možete li proučavanjem videozapisa i simulacije predvidjeti gdje će neka promatrana čestica biti u sljedećem trenutku? Brownovo gibanje je nasumično, kaotično gibanje mikroskopskih čestica koje nastaje kao posljedica nasumičnog gibanja molekula u fluidu. Mikroskopske čestice veličine su 10⁻⁷ do 10⁻⁶ metara. Primjeri takvih čestica su zrnca aktivnog ugljena, pelud, dim ili prašina. Kod mikroskopskih čestica rezultantna sila nastala kao posljedica sudaranja čestica različite od nule, dok se na česticama većih dimenzija sile poništavaju. Zato Brownovo gibanje ne opažamo na česticama čije su dimenzije veće od navedenih. I jedna zanimljivost. Opisano gibanje prvi je opazio Robert Brown 1827. godine, promatrajući mikroskopom zrnca peluda na površini vode. Uzrok opaženog gibanja nije znao objasniti, pa je zaključio da zrnca peluda moraju biti živa tvar. Kako objasniti difuziju? Pogledajte sljedeću simulaciju. Koju pretpostavku o strukturi tvari opet trebate uzeti u obzir? Difuzija je pojava kod koje čestice tvari prelaze iz područja veće koncentracije u područje manje koncentracije. Odvija se spontano. Na temelju videozapisa i simulacije možete li zaključiti ovisi li brzina difuzije o temperaturi? Difuzija se odvija brže pri višoj temperaturi, a sporije pri nižoj temperaturi. Takvo gibanje nazivamo toplinskim gibanjem. Iako se difuzija najčešće veže uz plinove, na primjer miris parfema u zraku, i tekućine, na primjer miješanje voćnog sirupa i vode, difuzija se može odvijati i u krutinama. Zanimljivo je spomenuti otkriće znanstvenika koji su proučavali difuziju u krutinama za koju se dugo vremena vjerovalo da nije moguća. Kada su znanstvenici mehanički spojili dva bloka metala, olova i zlata, i zagrijavali ih na oko 300 stupnjeva Celzija kroz nekoliko dana, uočili su ulazak atoma olova u zlato i obrnuto.
Ipak, to ne vrijedi za sve metale. Na primjer, difuzija nije moguća između olova i aluminija. Isto tako, zanimljivo je spomenuti da se difuzija ne opaža samo u neživoj, već i u živoj prirodi. Difuzijom se odvija izmjena plinova, kisika i ugljikovog četirioksida između stanica i krvi u kapilarama. Kako se difuzija brzo odvija samo na malim udaljenostima, a na velikim udaljenostima difuzija je spor i neefikasan proces, stanične membrane različitih živih organizama, čije stanice trebaju kisik kako bi preživjele, jako su tanke, a kapilare imaju mali promjer. Prvi je pojam difuzije opisao njemački znanstvenik Adolf Fick 1855. godine. Demonstrirajmo čestično stvari. Pogledajte video zapis pokusa. Što ste opazili? Zapišite svoje opažanja u bilježnicu. Kako biste uočeno objasnili čestičnošću tvari? Postoji li još nešto osim čestica u strukturi tvari što je uzrok opažene pojave? Prikažimo čestično stvari modelom. Pogledajte video zapis pokusa. Što ste opazili? Zapišite svoje opažanja u bilježnicu. Opišite primjenu ovog modela na prikazani primjer miješanja vode i etanola. Možemo zaključiti. Tvari su čestične strukture. Između čestica tvari postoji međuprostor. Čestice tvari neprekidno se gibaju i kad tijelo kao cjelina miruje. Čestični model objašnjava svojstva krutina, tekućina i plinova, te što se događa prilikom promjene agregacijskih stanja tvari. Više o tome saznaćete u jednoj od sljedećih video lekcija. Čestičnim modelom strukture tvari dokazujemo da se čestice tvari neprekidno nasumično gibaju određenim brzinama, pa iz toga proizlazi da svaka čestica ima određenu kinetičku energiju. Zbog međusobnog privlačenja i odbijanja, čestice tvari imaju i potencijalnu energiju. Potencijalnu energiju pojedine čestice ne možemo odrediti. Iako čestice međudjeluju, ta nam međudjelovanja nisu u potpunosti dobro poznata, jer se između čestica neprekidno i brzo mijenja razmak. Zbroj kinetičke i potencijalne energije svih čestica tijela je unutarnja energija tijela. Više o unutarnjoj energiji tijela saznat ćete u jednoj od sljedećih video lekcija. Zaključili smo da su tvari građene od čestica. Postavlja se pitanje kako odrediti broj čestica neke tvari. Fizička veličina pomoću koje možemo odrediti broj čestica neke tvari je množina ili količina tvari. To je osnovna fizička veličina po SI sustavu, oznaka je malo slovo n, a mjerna jedinica je mol. Znate li koliko čestica sadrži 1 mol neke čiste tvari? 1 mol bilo koje čiste tvari sadrži 6,022 puta 10 na 23 čestica,
Te čestice mogu biti atomi, molekule i ioni. Taj broj nazivamo Avogadrov broj jedinki. Avogadrov broj jedinki u jednom molu neke čiste tvari definiramo kao Avogadrovu konstantu. Ona iznosi 6,022 puta 10 na 23 mol na minus 1. Mase čestica tvari veoma su male. Kako odrediti masu neke čestice? Davno se javila potreba da se male mase čestica iskazuju u odnosu na neku osnovnu masu. Osnovna masa u odnosu na koju se iskazuju mase svih čestica naziva se atomska jedinica mase, oznaka U ili MU. Ona je jednaka 1/12 mase atoma izotopa ugljika 12, a iznosi 1,66 puta 10 na minus 27 kg. Relativna atomska masa, oznaka AR, je broj koji nam pokazuje koliko je puta masa nekog atoma veća od atomske jedinice mase. Već smo prije spomenuli da između čestica tvari postoji određeni razmak. Razmaci između čestica mogu se mijenjati. Postavlja se pitanje zašto se čestice neke tvari ponekad ne raziđu. Zašto se čestice ponekad ne zbiju na manje razmake? Čestice se nalaze na određenom razmaku zbog međumolekulskih sila. Pri određenom ravnotežnom razmaku R0 svaka čestica je u ravnotežnom položaju. Čestice titraju oko ravnotežnog položaja. Međumolekulske sile električne su prirode i mogu biti privlačne i odbojne. Djelovanje međumolekulskih sila možemo prikazati grafički i objasniti analogijom s elastičnom oprugom. Graf prikazuje ovisnost međumolekulskih sila o razmaku, to jest udaljenosti između čestica. Na određenom ravnotežnom razmaku ukupna sila između čestica jednaka je nuli. Odbojne i privlačne sile su u ravnoteži. Pomakne li se jedna čestica na udaljenost manju od ravnotežne, između čestice se javlja povratna odbojna sila, koja čestice želi vratiti u ravnotežu. Poveća li se razmak između čestice se javlja povratna privlačna sila, koja čestice želi vratiti u ravnotežu. Različite tvari u prirodi možemo pronaći u različitim agregacijskim stanjima. Četiri osnovna agregacijska stanja tvari su čvrsto, tekuće, plinovito i stanje plazme. Agregacijska stanja tvari određena su relativnom udaljenošću čestica koje grade neku tvar i jakošću međumolekulskih sila. Proučite snimku simulacije vezano uz tri agregacijska stanja vode. Tvar u čvrstom agregacijskom stanju naziva se krutina. Primjer je led. Tvar u tekućem agregacijskom stanju naziva se tekućina, a primjer je voda. Tvar u plinovitom agregacijskom stanju naziva se plin, a primjer za to je vodena para. Na temelju simulacije s prethodnog slajda probajte zapisati neka osnovna svojstva tvari u različitim agregacijskim stanjima koja ste opazili.
Isto tako, zapišite još neke primjere tvari u različitim agregacijskim stanjima. Samostalno istražite svojstva četvrtog agregacijskog stanja, stanja plazme, te kako se razvijala atomistička ideja kroz povijest. Za provjeru naučenog gradiva riješite izlaznu karticu na poveznici. Toliko u ovoj video lekciji. U sljedećoj video lekciji proučavat ćete linearno i volumno toplinsko širenje čvrstih tijela, toplinsko širenje tekućina i plinova te njihovu primjenu. Srdačno vas pozdravljam!